Mitropolije Crnogorsko-Primorska, osim što je prijavila određeni broj sveštenika, zaključno sa 2010. godinom nije izmirila obaveze, tako da je poreski dug za prijavljene sveštenike na kraju 2010. godine iznosio preko 300.000 eura, a nakon toga, evo punih 9 godina, do 2020. godine nije predata nijedna prijava za zaduženje zbog nepotpunih i netačnih registracijskih podataka, poreska uprava nije mogla ni obračunati poresku obavezu. To znači da na današnji dan poreska uprava ne može utvrditi tačan poreski dug ove vjerske organizacije, jer možemo samo govoriti o procjeni da je on više milionski. Zbog toga je poreska uprava započela poresku kontrolu u Mitropoliji i svim ostalim vjerskim zajednicama sa ciljem da se utvrdi tačnost obračunatih, prijavljenih i naplaćenih poreskih obaveza.